Zvuk trube ponovo će se čuti u Padini. Pred takmičenje vojvođanskih i beogradskih trubačkih orkestara održat će se u nedelju 24. juna u sportskom centru Dolina. Organizator je turistička organizacija opštine Kovačica. Turistička organizacija opštine Kovačica po deveti put po redu organizuje pretakmičenje za Guču. Mi zastupamo celu Vojvodinu i Beograd. Ovog puta imat ćemo pet orkestara. Nastupaju orkestri Tornado i Crni biseri iz Jabuke, orkestar Danila Jokanovića iz Šida, šidski trubači i orkestar Danila Kostića iz Novog Sada. Svaki orkestar u takmičarskom delu programa odsviraće jednu izvornu narodnu pesmu, dok je druga kompozicija Narodno kolo Čoček. Njih će ocenjivati stručni žiri kojim predsedava profesor trube Boris Matijević. Orkestar koji osvoji najviše glasova žirija putuje u Guču. Nemamo konačnu informaciju, jedan orkestar sigurno ide, međutim zavisi će od kvaliteta. Ako se još neki orkestar pojavi izuzetno dobro, postoji mogućnost ovog puta i dva orkestra da odu za Guču, ali zavisi to od njih. Nakon takmičarskog uslediće revijalni deo programa. Ti svi orkestri će osvirati neke svoje pesme, one koje najbolje znaju i koje umeju, tako da će tim putem zabaviti naše posetioce, a posle toga koncert atomskog skloništa, tako da očekujemo jednu lepu i prijatnu i veselu atmosferu kao i svake godine u Padini. Program počinje u 20 sati defileom trubačkih orkestara ulicama Padine do mesta održavanja manifestacije. Pozivam sve meštane opštine Kovačica da 24. u 20 časova dođu u Padinu i osete zvuke trube. Manifestaciju Guča u Padini je finansijski podržala opština Kovačica. Ovogodišnji sabor trubača u Guči, gde će se takmičiti i najbolji orkestar pred takmičarskog centra Kovačica, održat će se od 8. do 12. augusta.